Aktivista Srpske napredne stranke iz Aranđelovca Vladimir Vuković uputio je danas ozbiljne pretnje direktoru informativne službe Dveri Miodragu Prekoviću. Naime, dok je Preković čekao na semaforu u svom automobilu, iz suprotnog smera je naišao Vladimir Vuković, aktivista SNS-a iz Aranđelovca, i zaustavio se pored njega. Veoma agresivno je kroz prozor automobila upitao Prekovića zašto proziva njegovu majku, pritom uporučivši da pazi šta radi i da se neće sve na ovome završiti, a nakon toga je i gađao flašom Prekovića i pogodio njegov automobil. Miodrag Preković je pretnje prijavio policiji, a sve je očigledno nastavak pritiska na sve koji iznose istinu o kriminalnoj vlasti SNS-a na republičkom i lokalnom nivou. Motiv ovog napada je intervju koje je Miodrag Preković uživo preko Facebooka radio sa Gradimirom Jašovićem, čovekom koga je pre nekoliko dana izvršitelj izbacio iz porodičnog doma u kome je živeo sa svojom petočlanom porodicom u Aranđelovcu. Podsećamo da je prilikom izbacivanja porodice Jašović iz svog doma priveden zajedno sa predsjednikom Pokreta Naši Ivanom Ivanovićem upravo Miodrag Preković, koji je u svojstvu građana snimao ceo postupak iseljenja. Pozivom policiju i tužilaštvo da reaguju u skladu sa zakonom i sankcionišu pretnje upućene prema bilo kome, navodi se u saopštenju informativne službe Pokreta Dveri.